stulnoj crkvi Banja Lučke biskupije, katedrali, izrasloj na temeljima u razornom potresu srušene stare neogotičke stulne crkve Svetog Bonaventure. U ambijentu obogaćenom između ostalog impozantnim vitrajima Krista, 4 evanđelista iz Svetog Bonaventure, čiji je autor jedan od najvećih slikara našeg prostora Ivo Dulčić, za kojega likovni kritičari s pravom kažu da njegove djela imaju značaj nezaobilaznog međaša naše likovne umjetnosti nastali posle Drugog svjetskog rata. Od 2002. ovdje se nalaze orgulje izrađene 1886. godine. Thank you.